Penzioneri iz Šapca, Bora, Loznice, Bogatića, Lajkovca, Valjeva, ali i iz drugih gradova Srbije okupili su se u Obrenovcu. Cilj njihovog okupljanja jeste druženje. Zatim pomoć kao što mi danas imamo, humanitarno druženje. Naime, na tim druženjima organizujemo tombolu ili lutriju, kako je neko naziva. Iz tih sredstava koje dobijemo pomažemo decu, odnosno osobe sa invaliditetom, znači sa posebnim potrebama. Isključivo se za to troše ta sredstva. Pored druženja, penzioneri su imali vremena i da upoznaju bolje Obrenovac. Oni su došli, obišli su našu okolinu, nije samo naš grad, oduševili su se, obišli su naš manastir u Mislođinu, u Grabovcu, ljudi iz Bora i ovi, oni su, kažu, u četiri jutro skrenuli da bi stigli sve da obiđu. Dive se nama, našoj banji, to sam im ja predložila da dođu kod nas na kupanje i baš su se oduševili, bili su čak i do cevke te naše popularne da vide. I tako i oduševljeni su našim gradom. Ovom druženju prisustvovao je i predsednik Udruženja invalida rada Srbije Božidar Cekić, a pomenuto udruženje broji oko 400.000 članova. Naši ciljevi stalni su da se organizacija invalida rada izađe u susret prvo opštinskim organizacijama, a i članstvu. S obzirom da imamo nekde oko 150 opštinskih organizacija i zadatak je da se što više državne institucije uključe u delu finansiranja, a također i lokalna samouprava, da bi ovoj organizaciji se pružila neka materijalna pomoć, s obzirom da negde oko 150.000 invalida, odnosno korisnika penzija, ima penziju ispod 15.000. Punu podršku za realizaciju ovakvih proslava penzioneri imaju od strane gradske opštine Obrenovac. Gradska opština je i ovaj put zajedno sa svojim penzionerima. Veoma je interesantno i zanimljivo videti energiju koju penzioneri poseduju i koju ispoljavaju na ovako vrelom danu. Gradska opština ovoj populaciji poklanja posebnu pažnju. A da će gradska opština Obrenovac nastaviti da pruža punu podršku penzionerima, govori i to da će od septembra meseca za penzionere biti organizovani novi izleti.